Kada govorimo o prethodnoj godini, zapravo o još vrlo kratko tekućoj 2019. zaista možemo da budemo ponosni na postignute rezultate u oblasti privrede koji će nam svakako dati vetar u leđa da naredne godine radimo još bolje. Danas je u gradu Šapcu 77 preduzeća i 390 preduzetnika više u odnosu na prethodnu godinu. Kada uzmemo u obzir i činjenicu da pored ovih novih preduzeća i preduzetničkih radnji postoje i kompanije koje su proširile svoje proizvodne pogone u toku 2018. godine, ne čudi nas mnogo zvaničan podatak da danas u gradu Šapcu radi preko 40.000 osoba. Ovo ujedno predstavlja i povećanje broja zaposlenih lica u gradu u odnosu na 2018. godinu za 2104 osobe. Naravno da veći broj firmi sa sobom vuče brojne pozitivne rezultate koji se ne ogledaju samo u povećanom broju zaposlenosti. U skladu sa tim, grad Šabac takođe beleži i rast prosečne neto zarade, koja u ovom gradu prema poslednjem podatku iznosi 47.782 dinara. Iskoristit ću priliku da spomenem i severozapadnu radnu zonu kao najveću razvojnu šansu našeg grada. Danas u ovoj zoni posluje 28 kompanija, a u toku prethodnog vremenskog perioda 5 kompanija je proširilo kapacitete, a 6 kompanija je u postupku izgradnje novih. Samo u toku ove godine prodato je i 5 parcela, što zapravo znači da ćemo naredne godine imati 5 novih gradilišta u ovoj zoni i novih pogona gde će naši sugrađani takođe moći da pronađu posao. Svi ovi rezultati su prepoznati i od brojnih međunarodnih institucija, kao što je Italijansko-Srpska privredna komora, gde smo proglašeni kao grad koji daje najveći doprinos poslovanju italijanskih kompanija u Republici Srbiji. Dakle, 11 italijanskih kompanija koje su došle u ovaj grad po isključivoj preporuci prethodnih italijanskih kompanija. Sertifikat povoljnog poslovnog okruženja, šampioni lokalnog razvoja, nagrada Financial Times za grad budućnosti i mnogi drugi zapravo predstavljaju potvrdu predanog rada. Mi smo tokom prethodne godine uložili napor. Zapravo ne mogu kažem, to nije napor, to predstavlja samo jedan normalan tok posla, posvećenog tima koji jasno zna šta mu je cilj. Ja sam sigurna da ćemo zajedno u narednoj godini napraviti još bolje rezultate i uz pomoć naravno i brojnih tela koja nam pomažu u tome, kao što su Privredni savet, Savet za zapošljavanje, Komisija za praćenje investicija i mnogi drugi.